السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Huzur kaže da je Hazreti Mesih Maud a.s. rekao, naš džemat ne treba da bude ograničen samo na govor, samo na verbalno iskazivanje. Ovo nije svrha. Čišćenje sebe je neophodno i ovo je svrha, on je rekao, za koju je Allah mene odredio. Dakle, on želi da džemat, da u džematu treba da bude praktična promjena u članovima zajednice naših džemata. I on je rekao da ne treba da se ograniči samo na svjetovni govor, odnosno samo jezikom govor. I ne treba da bude tako da gdje god vidite svoj interes da promijenite svoju temu i svoj status i da ne ispunjavate standarde dobrog morala. Zapravo vjera i postupanje prema Allahovim naredbama je neophodno za reformu i popravljanje sebe i treba uvijek da imate to na umu i učinite to dijelom svog života. I kad budete u stanju da ovo uradite, samo u tom slučaju ćete biti u stanju da stvarno kako treba ispunite zavjet na rucu obećanom Mesiju alejhi selam i ovo je svrha za koju je on bio poslan. Zato Ahmed i Musliman treba uvijek da pamte i da znaju da s ciljem da ispune u potpunosti dužnosti u pogledu ulaska u Ahmedija džemat, uvijek treba da gledate na Allahove naredbe i potreba je da postupate u skladu s tim naredbama. I uvijek treba da zapamtite da Allahovo zadovoljstvo treba biti naš cilj. U zadnjoj hudbi Huzur kaže, ja sam spomenuo da Allah Dželešanhu kaže, ako hoćete da vidite manifestaciju primanja dova, onda postupajte u skladu s ovim i prihvatite moje naredbe. Šta je značenje ovoga prihvatanja Allahovih naredbi? Kada Allah tako kaže, ovo zapravo sredstvo da sva svoje sposobnosti i mogućnostima postupamo u skladu sa svim naredbama Allahovim. To znači da svoje živote učinite da budu takvi, da budu u skladu sa Allahovim naredbama i da tako trošite svoj život. Dakle, ova posebna atmosfera mjeseca Ramazana, u to ovom mjesecu treba da analiziramo ove stvari. Dokle smo, koliko daleko
činimo dijelom svog života Allahove naredbe. Ako ovo nije slučaj, onda će ovo jednostavno biti naše verbalno izjavljivanje i tvrdnja da prihvatamo Allahove naredbe. Allah dželešanuhu je dao toliko naredbi u časnom Kur'anu i držanje uvijek ovih naredbi ispred sebe, da ih uvijek čuvamo ispred sebe, uvijek tako trebamo uvijek držati ispred sebe da uvijek budemo podsjećeni o samopopravljanju. I od ovih naredbi koje je Allah dželešanuhu dao, ja ću predstaviti neke danas tačke. Ove stvari, dok oni igraju vrlo važnu ulogu u samočišćenju, u isto vrijeme u društvu ljubav i naklonost i atmosfera mira bude stvorena kroz ove stvari. Allah dželešanuhu kaže u časnom Kur'anu: to jest, istinski robovi milostivog Rahman Boga su oni koji zemljom idu blago, bez ikakve oholosti, i kad im se neznalice obrate, oni se ne svađaju, niti započinju kakvu prepreku, nego jednostavno kažu: mi vam upućujemo pozdrav mira, znači selam. Dakle, u kratkim riječima, ta velika duhovna revolucija dato je učenje ovim vrlo kratkim, u ovih nekoliko riječi. I ovo je stvar koju je donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i njegovi ashabi, njegovi drugovi su zapravo imali u sebi ove odlike. Oni su stvorili ove odlike u sebi. U to vrijeme kad je cijeli svijet bio u mraku, zapao u mrak i bio je u kandžama šejtana, u zahvatu šejtana, sebični ego i oholost i nered i bitke i svađe i sve ove stvari bacile su cijeli svijet u provaliju uništenja. U to vrijeme da bi savjetovao ljude da imaju skromnost i dobar moral i poniznost, ne samo da je časni poslanik im dao savjet o ovome, nego zapravo su takvi ljudi bili rođeni i stvoreni koji su bili praktična slika ovih učenja. Danas isto tako stanje svijeta je isto, i u ovo vrijeme i u ovo doba Allah dželešanuhu je poslao istinskog sljedbenika časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u osobi u ličnosti obećanog Mesije i selama, i on je bio određen da pripremi takvu zajednicu Allahovih robova, tako da svako ko sebe bude pridruživao zajednicu obećanog Mesije i selama treba da ispred sebe uvijek imaju ovaj standard u pogledu Abadur Rahman, kao što u ajetu Allah dželešanuhu je spomenuo. U prevodu kaže: oni idu zemljom blago i lijepo i ponizno i bez ikakve oholosti oni idu zemljom. Dakle, istinski Abdurrahman, znači sluga Božji, rob Božji, treba da zapamte ove stvari, da u njemu mora biti poniznost, dostojanstvo i skromnost i da bude potpuno bez oholosti. Kad je takvo stanje osobe, onda takvi ljudi, onda su takvi ljudi ti koji šire ljubav u zajednici i također postaju garancija mira u društvu. Ovo dostojanstvo i čast ovih ljudi i poniznost i pogrešno ponašanje neukih ljudi, kad god oni nastoje da ih isprovociraju napadno, oni im uvijek odgovaraju tako da odgovaraju, da kaže: ja vama upućujemo samo mir, vi hoćete da s nama se svađate, ali mi za vas imamo dovu mira, znači selam. Pogotovo, osobito kad imaju moć u svojoj ruci i kad imaju vlast, u tom slučaju kad čovjek obično pokazuje takvo vladanje, zato što je to visoki
visoki moral je to što čini Allahovog roba stvarnom, da bude stvarni Allahov rob. I kad ove dvije odlike, kad čovjek nastoji da ovo pokazuje, ova dvije odlike, da pokaže da je Božji rob i da nastoji da slijedi Allahove naredbe, onda takvi ljudi su ljudi koji zapravo postižu Allahovu blizinu. I ovo su ljudi čije dove Allah dželešanuhu prima. I ovo su ljudi koji su ubrajani među one ljude, kao što je obećan Mesija Alisa nam rekao, oni sebe očiste, oni sebe čiste i oni dobivaju Allahovo zadovoljstvo čineći sebe čistim. I vlast Allahova u temelju toga, onda ti ljudi postaju dio tog cijelog programa. Allah dželešanuhu želi da u svijetu bude mir, ljubav i bratstvo i poniznost i sve vrste dobrote i sve vrste zla da budu uklonjene i da ljudi budu izbavljeni od kanđi, od zahvata šetana i sljedećem puta Allahovog. Treba da napravi također da ovaj svijet bude mjesto mira i spokoja. I Allah dželešanuhu želi, i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naš učitelj, više nego bilo ko drugi, on je postupao u skladu s tim, tako da svi ljudi svijeta budu poučeni stvarnim sredstvima kako da postanu Božji robovi milostivog Boga. Dakle, ovi svi ljudi koji žive na ovom svijetu, treba da im bude rečeno, ako budete imali stvarno shvatanje o trajnom životu, onda treba da promijenu svoje ponašanje u skladu sa ovim narodima i da učinimo ovaj svijet da bude kao džennet. Treba da nastoji da postanemo takvi Allahovi robovi o kojima Allah dželešanuhu kaže. U prevodu kaže, onda će Allah njima reći, uđite među moje robove i uđite u džennet moj. Zbog toga Ramazan, u kojem Allah dželešanuhu nam daje ovu radosnu vijest kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da u ovom mjesecu su vrata džehennema zatvorena, a vrata dženneta su otvorena i Allah dželešanuhu dolazi bliže ljudima, svojim robovima. Allah je uvijek prisutan, Allah je uvijek tu. Značenje ovoga da Allah dolazi na niže nebo bliže ljudima, znači on mnogo više dolazi mnogo bliže ljudima nego obično i prihvata dove. Dakle, svaka osoba koja tvrdi da ima vjeru, činjenica, zapravo svaki Ahmedi koji je istinski musliman, da s ciljem da postane rob Rahman milostivog Boga, s ciljem da to postane, on treba da davanjem zavjeta običan mesiji postane istinski Allahov rob i da bude ponizan i skroman i da napusti svo oholost i u društvu i u svojoj atmosferi, u svom krugu, i nastoji da izbjegne sve sukobe i svađe. On treba da nastoji da svuda širi sklad i mir. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u pogledu toga predstavio vlastiti plemeniti primjer pred nama i u raznim prilikama on nam je također dao savjet. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Allah dželešanuhu mi je rekao da treba da pokazujete skromnost do te mjere da niko nikada ne smije da se hvali ili da pokazuje svoju superiornost nad drugim ljudima. I nema nikakvog drugog metoda da ovo procenite i prosudite. Svaka apsolutna osoba, ako je istinski i tvrdi da ima vjeru, onda takva osoba treba sam sebe da procijeni i da pomno posmata sebe i sam će biti u stanju da u istinu kaže da li smo zbilja potpuno slobodno svake vrste oholosti i ponosa i da nemamo nikakvog ponosa u pogled svoje porodice i zato što smo bogati i da nismo ponosni zato što su naša djeca obrazovana. I da nismo hvalisavi zbog svog vlastitog intelektualnog standarda ili bilo kojeg dobra koji učinimo.
časnik poslanik Salosalem je rekao, ni Arap nema nikakve superiornosti nad ne-Arapom, niti ne-Arap ima ikakve superiornosti, znači nadmoći nad Arapom. Znači, niti Arap nad ne-Arapom, niti ne-Arap nad Arapom. Ovo nije nikakav kriterij izvanrednosti, stvarni kriterij je takva, znači bogobojaznost i ispravnost. Kad postoji takva u srcu osobe, onda ova vrsta ponosa nikad neće biti na umu osobe. Ponekad su ljudi ponosni zbog znanja i učenosti i to tako nadmaši nadvlada u čovjeku da izlazi od svih zahtjeva vjerine. Vidite koja je mjera ponosnosti i skromnosti časnog poslanika kad je na Allahovom naredbom, kad je on najavio i rekao u prevodu, ja sam vođa svih ljudi. Ovo je tako velika čast koja je samo data našem učitelju časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, nakon što je postigao ovu visinu do koje ni jedna druga osoba ne može dostići, naš učitelj časni poslanik je također najavio još jednu veličanstvenost i veličinu i rekao je u prevodu, on je rekao, ja nemam nikakvog ponosa o tome uopšte, s ciljem da uklonimo nered u društvu, s ciljem da dovedemo, napravimo u društvu bratstvo i mir. Huzur kaže, ja ću dati još jedan primjer njegove skromnosti. Jedan put je jedan jevrej nastoja da dokaže izvanrednost Hazret Musa nad počasnim poslanikom muslimani, onda rekao da je položaj časnog poslanika najviši. Na to je ovaj jevrij došao časnom poslaniku i žalio se i rekao da su time njegova osjećanja bila povrijeđena. Najveći od svih poslanika Salosalem je rekao, nemojte izražavati moju izvanrednost nad Musaom. Ovo je bio primjer kako se mir u društvu može utemeljiti. Ovo je odgovor za ove ljude, također one koji stavljaju optužbe na ovog princa mira, na naših časnog poslanika, da je kroz njega uništen mir u svijetu. Ovo je isto tako premeliti primjer za one ljude, također za one koji u ime časnog poslanika čine nepravdu i tlačenje, oni o tome govore u njegovo ime. Međutim, mi koji tvrdimo da vjerujemo obično Mesiju alejhi salama u ovo vrijeme, u ovom praktičnom svijetu, ove optužbe, odgovornost da odbijemo ove njihove tvrde i optužbe ovih ljudi je naša dužnost i naša odgovornost. Ako mi tvrdimo da smo istinski Ahmedi muslimani, onda mi moramo biti primjer takvog plemenitog primjera časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojeg vjerujemo. I ove stvari, dok ove stvari nam podaruju blizinu Allahu, u isto vrijeme mi širimo prelijepo učenje islama i možemo postati vođe cijelog svijeta. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je savjetovao jednom prilikom i rekao, Allah dželešanhu kaže da onaj koji pokazuje skromnost radi mene i moj govor, u to vrijeme on je stavio dlan na tlo i rekao, Allah dželešanhu kaže da će ga uzdići do takve veličine, do takve visine, tako da je časni poslanik podigao svoj dlan jako visoko da pokaže kako će tu osoba Allah visoko uzdići. Dakle, osoba koja radi Al-đešanu pokaže skromnost i umjerenost i s ciljem da stekne Allahovo zadovoljstvo, onaj koji odbacuje ponos, osoba koja radi Allaha nastoji da ukloni sjeme neprijateljstva iz društva i radi za utemeljenje mira, Al-đešanu mu poklanja takvu izvanrednost i uzvišen položaj koji je izvan zamisli ljudskih bića. Dakle, ovih dana Allah dželešanhu je omogućio ove dane za našu vlastitu popravljanje. Kao što sam rekao, ovih dana mi treba da analiziramo i pomno posmatramo sami sebe
sukobe i svađe u svojoj kući mi to moramo napustiti i odbaciti. I atmosfera mira i sklada treba biti stvorena. Mi trebamo odbaciti sve, svaku svađu i neslugu jedan s drugim. Ovaj element ponosa mora biti potpuno uklonjen iz strane svake Ahmadije, treba to da radi i da utemeljimo u društvo mir i sklad. I treba da pokažemo strpljenje na ono što protivnici kažu i treba da moli Allah za njihovu uputu, tako da nered u svijetu može biti dokrajčen, završen. Mi govorimo o utemeljenju mira i sklada u društvu jako mnogo, međutim stvarnost dolazi onda kad mi zapravo budemo uključeni u ove stvari i radi Allaha kad nudimo svoje žrtve, kad se žrtvujemo i ova ljubav i naklonost da zapravo nastavimo da to utemeljimo ono o čemu nam je Allah dželešanu dao naredbu da tako radimo. Hazreti Mesih Maud alejhiselam savjetujući nas kaže, ja savjetujem članove svoje zajednice da odbacite svaki ponos, zato što je ovo nešto što je izuzetno omraženo u Allahovim očima. Ako osoba koja ne želi da sluša ono što njegov brat govori i okrene svoje lice, on je uzima učešće u ovom ponosu. Ne smije biti nikakvog elementa ponosa u vama da ne bi bili uništeni. Dakle, skupa sa svojim članima porodice, da biste dobili spas, pokorite se Allahu i koliko možete pokazati ljubav u ovom životu, pokazujte to prema Allahu Dželešanu. I u svijetu, koliko god možete ljubav pokazati u svijetu prema nekome, koliko god je to moguće, toliko pokažite ljubav i toliko još više ljubav pokažite prema Allahu. I koliko možete imati ljubav, strah prema nečemu u svijetu, onda se do te mjere bojite Allaha. Vaše srce mora biti čiste i namjere pobožne, morate biti vrlo umireni, skromni i bez ikakve razmote pokazivati milost. Ovakva osoba, moramo od sebe napraviti ovakve osobe, da svi budemo ovakvi. U ovo doba svaka vrsta oholosti mora biti uklonjena. Mi moramo širiti mir. Vi trebate posvetiti posebnu pažnju i baditu za ovu svrhu. Onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na jednom mjestu spomenuo da nije Allahu put da osoba obraća se Allahu i pokori se Allahu da Allah vrati ga, da ga ponizi i vrati ga praznih ruku. Osoba koja je naklonjena Allahu i moli, ali nikada nije ponižena i razočarana. I nema ni jednog primjera da je neko imao snažnu vezu sa Allahom, istinski odnos sa Allahom, a da je onda nije bio uspješna, taj čovjek je vas. Dakle, ovo je vrlo neophodan uvjet i snažan uvjet. Allah želi od svakog pojedinca da ne predstavi Allahu svoj sebičan ego. Lične želje ne smiju biti predstavljene pred Allahom. I ovo ne smije biti naš cilj. Samo za tu svrhu treba da idemo Allahu. Zapravo Allah kaže da treba da se okrećemo Allahu čisto i iskreno i s određenim bolom u srcu. Osoba koja se okreće Allahu ovako, onda ne podnosi nikakvu štetu. I iz svake teškoće Allah Dželešanuhu napravi izlaz za njega. Kao što Allah Dželešanuhu kaže, u prevodu kaže, ovdje Allah je napravio otrgbu, ne znači hrana, nego znanje i sve je uključeno što čovjek uvijek treba i sve ove stvari su uključene, znači u ovo. I onaj koji ima samo malo veze sa Allahom, nikad ne bude uništen. Ljudi koji su vrlo ponizna stvorenja, zbog svojih vlastitih dijela, ono što radi, ponekad naprave od sebe da su vrlo veliki, imaju ponos i oholost. Radi Allah, ukoliko osoba treba da sebe smatra niskim i ukoliko ne smatra sebe niskim, ne može steći spas. Kabir je ispravno rekao, zahvaljujući Bogu mi smo
rođeni kao obična porodica, da smo rođeni u velikoj familiji, možda ne bi bili u stanju da spoznamo Boga i da budemo pokorni Bogu. Kad se ljudi ponose zbog svog porijekla i onda kad bi treba da izražavamo Allahu dželešanu zahvalnost, i dužnost takve osobe je da uvijek sebe smatra da njegov položaj nije ništa i da njegova, i kako god visok položaj možda bude, kad bude mislio iskreno o tome, on će otkriti da je vrlo obična, niska osoba. Treba uslov za to je da ima oči da to vidi, inače će uvidi da je vrlo niska, ponizna osoba. Dakle, uvjet je da osoba treba biti u stanju da vidi i da analizira sebe i da prepozna sebe, i onda neće imati nikakvog ponosa u sebi. Ukoliko osoba ne pokaže dobar moral jednoj starijoj poniznoj ženi, ako ne pokaže dobar moral i sve vrste oholosti i veličine, ako ne odbaci, onda takva osoba ne može biti blizu Bogu. Ovo je standard koji treba da nastojimo postići. U svijetu mi vidimo da je Allahovo kraljevstvo je utemeljeno širenjem religije islama, i to je naša tvrdnja. Tako da u tom slučaju, ako naša tvrdnja ispravna, istinita, mi moramo također promijeniti svoje stanje. Prije svega, mi treba da uđemo u Allahovo kraljevstvo. Time se imao da li se nam kaže, ako ova oholost i ako sebe kako treba ne vrednujete i ne procijenite i ne budete smatrali sebe slabim i svaka vrsta ovoma bude ponosa i oholosti, onda ta osoba nikad ne može ući u Allahovo kraljevstvo. Dakle, ovih dana koje Allahovom milošću su nam bile dati da stvorimo u sebi pobožne promjene, isto tako za primanje dova, Allah dželešanuhu je za nas obezbijedio ove dane, onda je potreba da moramo posvetiti pažnju ovome. I svako o bilo čemu što ima osjećaj ponosa ili bilo šta drugo što nas odvaja od ponosa, mi odvaja od poniznosti, mi moramo steći poniznost i skromnost i umjerenost. I sve što u ovom društvu stvara razočarenje, mi moramo to ukloniti i moliti Allaha da to bude otklonjeno i ukloniti to. Tako da naša ličnost, da budemo uvijek ti koji širimo mir, a ne oni koji širimo nered i uznemirenost u društvu. U pogledu ispunjavanja dužnosti i širenja mira i izbjegavanja oholosti i ponosa, drugim riječima, Allah dželešanuhu je rekao prevodu, znači obožavajte Allaha i nemojte postavljati nikakvog druga u ibadetu sa Allahom i budite ljubazni prema roditeljima i svojim bližnjima i bespomoćnim ljudima i slabim ljudima i također prema svojim komšijama koji su vam rodbine i koji vam nisu rodbina i prema ljudima koji sjede s vama i koji putuju s vama i prema onim ljudima nad kojima imate kontrol. Allah ne voli da one ljude koji su oholosti, koji se hvališu svojom veličinom. U ovom ajetu Allah dželešanuhu je spomenuo obožavanje Allaha i da zaustavimo ljude. Allah je skrenuo pažnju od pripisivanja pratnjera Allahu. U Ramazanu, dok Allah skreće pažnju našu, dok skreće pažnju našu na dobre stvari, također skreće pažnju na to da ispunimo dužnosti prema društvu. U ovih dana
ova, moramo ispuniti dužnosti prema ljudima ako ste vjernici. I ako naviknete se na ove stvari tok ovog mjeseca, onda ćete ispunjavati ove dužnosti svoje prema drugim ljudima cijelo vrijeme ako budete navikli na to. Dakle, treba da steknemo naviku i da onda poslije ovog mjeseca to dalje nastavimo. Ako ne steknemo ovu naviku, ako ova stvar nije prisutna, onda ova ibadet ne može učiniti vjernika da stekne sve ove odlike koji su zapravo svrha Ramazana, da ih postignemo. Svrha je da treba da napravimo pobožne promjene u sebi i onda da to učinimo dijelom svog života. I ovo su stvari koje treba da činimo, na primjer, ibadet je tu. Treba to da činimo ovog mjeseca i treba da onda taj ibadet učinimo stalnim dijelom svog života. Ako budemo ispunjavali svoje dužnosti, onda učinimo to dijelom svog života cijelo vrijeme i da nastavimo poslije Ramazana. Zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, rečeno u jednom hadisu, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pogledu prava ljudi, odnosno naših dužnosti prema ljudima, prema slabim ljudima u ovom mjesecu, on je širio svoju velikodušnost u tolikoj mjeri da njegova velikodušnost je postojala snažnija od snažnog vjetra. U običnim danima on je bio toliko velikodušan, njegov standard je bio tako visok da nijedna druga osoba nije mogla dostići taj nivo. Onda s ciljem da dadne primjer svoje velikodušnosti, s ciljem da to objasni, da ne može biti drugi primjer nego snažni vjetar koji sve drugo odnosi. Dakle, ovo je ispunjavanje dužnosti prema drugim ljudima i on je postavio najveći uzor toga, primjer. To je financijska pomoć. Da pazimo na njihova osjećanja drugih ljudi, i također da pazimo na njihove druge zahtjeve, potrebe. To su također stvari uključene, ove stvari su također uključene u ovo. I onda je on također savjetovao vjernike da treba da posvete posebnu pažnju ovoj stvari. Ovo je također Allahova naredba. Iako, kako sam rekao, uzor kaže, ova naredba je za cijelu godinu. Međutim, kao što sam rekao, u toku mjeseca Ramazana, ljudi više vode računa o vrlinama ili treba da bude barem tako. I zato u ovom mjesecu više nego ikada prije mi treba da posjetimo posebnu pažnju tome. I onda ova navika da ispunjavamo ove dužnosti i činimo dobra djela treba da postane dio naših navika. I ovo majetu Allah dželešanuhu je naveo vrlo važnu svrhu stvaranja ljudi, da je to ibadet, odnosno obožavanje Allaha. Skretanjem pažnje na to, ibadet, odnosno obožavanje Allaha, čini osobu istinskim obožavaocem Allaha. I isto tako, Abdurrahman vodi računa o dužnostima, odgovornostima prema drugim ljudima i treba biti tako. Ako sve ove vrste dužnosti ne budu ispunjene, onda takva osoba nije istinski mumin, istinski vjernik. Zapravo, on je među onima koji su oholi i oni među onima koji su hvalisavi. I Allah dželešanuhu zahtjeva od svih ovih ljudi koji ga obožavaju i daje im naredbu da postanu vrlo skromni, da steknu odliku skromnosti i umjerenosti i treba da ispunimo sve ove svoje dužnosti i da ispunimo dužnosti prema drugima. Ovo nije nešto osoba mu kaže da je to nešto veličanstveno, da nije to veličanstvenost osobe, nego je to odgovornost i dužnost vjernika. Čineći tako, zapravo bude i primljen ibadet i dove. Kao što Al-Đelšanu kaže u majetu, prvo su dužnosti prema roditeljima, zatim prema rodbini, prema siročadima, prema onim koji su u teškoj situaciji, razočarani, prema komšijama, koji su vam rodbine, koji vam nisu rodbine, koji žive dalje od vas, ljudi koji rade s vama, s kojima trošite svoje vrijeme, dužnosti prema putnicima koji putuju s vama, zatim ljudima koji su pod našom kontrolom i prema onima koji ovise o nama. Svi su oni također uključeni. Ukratko, u ovom jednom ajetu, znači da pazimo na cijelo čovječanstvo, na sve ljude i da ispunimo njihove dužnosti, prava njihova, odnosno svoje dužnosti prema njima. Čineći tako, onda Allah dželešanuhu je
skrenuo pažnju na to i dao naredbu o tome. U pogledu dužnosti prema roditeljima, Allah Dželešanuhu kaže da pazimo na njih kad budu stari i paziti na njih, to je odgovornost djece i ovo nije uopšte naklonost i usluga. Dužnosti prema rodbini u pogledu toga, prema odnosu muža i žene, ako oni paze na rodbinu jedno drugog i u pogledu toga je Allahova naredba da treba također da pazimo one koji su vam blisko u odnosu s vama, onda ćete na taj način riješiti jako mnogo sukoba i stvorit će se atmosfera ljubavi i naklonosti. U porodicama gdje postoje sukobi i jako mnogo stvari dođu k meni, treba da razmislite o ovoj stvari. I umjesto da budete tvrdoglavi i kruti u svom ponašanju, treba da nastavite i učinite napore da napravite atmosferu za zadovoljavajućom i punom ljubavi prema siromašnim ljudima i očajnim, da ih učinimo korisnim članovima društva, treba da ispunimo svoje dužnosti prema njima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao toliko važnosti ovoj stvari i rekao je: onaj koji pazi na siročad, on i mi ćemo biti u džennetu kao ova dva prsta. Časni poslanik je pokazao, to jest htio je da kaže časni poslanik da će biti tako blizu. Dakle, treba da držimo važnost ovoga uvijek na umu, svi članovi džemata, i da pazimo na siročad, treba da trošimo novac na njih. Aranžman je na nivou džemata napravljen i da se ispunjavaju dužnosti prema njima i da ispunjavamo troškove njihovog obrazovanja i u prilici sklapanja braka. I džemat snosi sve ove troške i poseban je fond napravljen na nivou džemata. I ovi koji su imućni ljudi koji mogu sebi priuštiti, treba da troše i novac u ove fondove. Onda Allah Dželešanuhu kaže da rodbina, komšije, treba da ispunimo svoje dužnosti prema rodbini, prema komšima koji su nam rodbina i koji nisu, i onoj koji živi s nama blizu također, treba da imamo odnos sa njima i da pazimo na svoje komšije, čak koji ne znamo dobro. I ovu rodbinu isto tako, koji nam nisu vrlo bliski, koji su daleko, znači nisu nam blizu, zapravo nego žive daleko. I potrebe koje imaju, potrebe koji su siromašni, komšije takve koji imaju samo dobre odnose. Sva ova prelijepa učenja su tu, koji su tu da bi širili ljubav i naklonost i utemeljuju mir i sklad i stvaraju u društvu mir i sklad. I ljudi koji sjede s vama, također putnici koji putuju s vama. U ovim riječima je ispunjavanje dužnosti prema njima također. I ovo se odnosi na dužnosti također između muža i žene i također se proširuje na sve ljude koji rade s vama i ljudi koji su neki šefovi i prema svojim počinjenim također. Svi ljudi koji su vama počinjeni, koji ovise o vama i koji su pod vašom kontrolom, svi su uključeni. I onda Allah kaže: ako budete ispunjavali svoje, ne budete ispunjavali svoje dužnosti prema njima, onda ste oholi, Allah to jako ne voli. S ciljem da utemeljimo mir u svijetu i da to širimo, širimo tu atmosferu i da utemeljimo mir u svim dijelima društva, moramo širiti mir. Allah nam je omogućio ove dane koji nas dovode bliže Allahu. Zapravo Allah dolazi bliže ljudima ove dane i Allah želi da blagoslovi ove ljude koji ispunjavaju dužnosti prema Allahu i badetom Allahu i obožavanjem Allahu i također ispunjavaju dužnosti prema ljudima. Kao što Hazreti Mesih Maud alejhi selam spomenuo, prihvatajući skromnosti i umjerenosti, treba da ispunimo sve ove dužnosti, da posvetimo posebnu pažnju na ispunjavanje ovih dužnosti ovih dana Ramazana zbog posebne atmosfere. Ovi dani skreću pažnju našu da ispunimo dužnosti prema ibadetu i također da činimo dobra djela. Treba da nastojimo da se okoristimo od ovih dana koliko god je moguće. Ako
zaista hoćemo, želimo da naš ibadet bude prihvaćen, onda moramo ispuniti dužnosti prema drugim ljudima. Posebna pažnja mora biti posvećena tome. A zatim mislimo da li se nam kaže, ako hoćete da Allah džošanu bude sretan s vama u džennetu, na nebu, na drugom svijetu, onda treba da jedan prema drugom postanete kao što, kao dva brata od iste majke. I vaša prema svojoj ženi i drugim ljudima imajte milosti tako da bi vama bila također pokazana milost. Potpuno budite Allahovi tako da on bude potpuno vaši za vas. Osoba koja želi da proširi njihov život, on treba svoj život da treba da ponosi dobra djela i također bude, da bude od koristi ljudima. Da Allah dželešanu skupa sa ibadetom i osposobi nas da ispunimo sve svoje dužnosti koje treba da ispunimo i da nas Allah osposobi da ispunimo dužnosti prema drugim ljudima i u istinskom smislu postanemo robovi Rahman milostivog Boga i da budemo u stanju da ove stvari steknemo više nego prije i da Allah učini da ovo učinimo dijelom svojih života. Klanjat ćemo dvije dženaze za dvije osobe. Jedna je od Mukarama sahiba, žena je Muhammed Omer sahiba Merhuma, Lafgana iz Kadijana Derviša. Ona je umrla 4. juna posle nekoliko dana bolesti i nalilahi vinajlehi rađijun. On je potrošila period derviša sa velikom čvrstinom ustajnoći, klanjala je redovno tahadžud namazad i učila časni Kur'an. Bila je vrlo gostoprimljiva i ponizna osoba. Mnogo djece je poučila časnom Kur'anu, bila je musi. Iza sebe ostavila jednog sina i jednog čir. Dva sina, jedan sin služi u zajednici. I čerka živi u Rabvi. Druga dženaza je zamolila Ahmed sahiba Selkije, nekadašnjeg profesora u džami Ahmadiyya školi, koji je umro od 18. maja sa 98 godina i na lilahvina ili hirađu. On je bio unuk ashaba, obično mu se salama. I on je bio sin ashaba. On je obrazovao se u Šeharpuru, onda je došao u Kadijan i iz džami Ahmedija Kadijan je dobio diplomu i 39. je posvetio svoj život služenju islamu u vrijeme muslima halifata i on ga je odredio da bude specijalizirao se za fikih i hadis. I dok je bio Sahanpur, također je tamo stekao neko obrazovanje i tamo je radio u raznim odjeljenjima. I u Pakistanu, kad je džamija Ahmedija škola utemeljena, osnovana muslima od drugih halifa, odredio ga je da bude tamo profesor fika i hadis i 30 godina je tamo predavučio. I vrlo popularna knjiga fik, jedan dio toga on je u Saudu preveo na Urdu. I džemat je objavio tu knjigu. I slično tome, on je također bio kadija, u odboru kadija. On je bio čovjek od ibadeta, vrlo skroman, vrlo ponizan i pobožan. I opseg njegovih studenata raširen širom svijeta, oni rade za džemat. On je bio musi i za sebe ostavio 7 sinova i 7 kćeri. Da Allah dželešanu uzigne njegov položaj i ima milosti prema njemu. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruhu, wa nu'minu bihi, wa natawakkalu alayhi, wa na'uzu billahi min shururi anfusina. ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.